Pazite sad ovo. Znači... Ja imam tamo... Koliko imam tamo gledani sati? Gledani... Mi moramo izračunati gledane sate tamo. Like stream, sad svi odmah udarte, ud, udrite po lajku i jebite mu majku. Znači, 58 sati. Prosječna kupovina trajanje 15 minuta. Znači zadržavanje jednog je 15 minuta. Idemo na statistiku. Kako ćemo ovo izračunati su ušuti? Gledajte sad ovo. Znači 850 dnevno dak 15 minuta 4 puta ima ovo u sat vremena 850 850 na 4 je 212,5 me gleda u 24 sata kupaca. Puta, šez, puta, puta, joj, kako sad ja to da izašunam u pičku materno, ja sam se izjebao. U tih dnevno, znači je 450, ne, 400, 425 u jednoj smjeni. Znači, znači 450 podijeli calce. 450 450 podijeli sa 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 4 jednako je 112 i po. sati. Gleda, gle, pitanja u jednog čovjeka na dnevnoj bazi. Znači, od svih u ljudi, 112 sati gledanja. Znači, 112 sati gledanja, mene, mene gledaju u netu, mene, evo sad, mi začunamo sad ovu statistiku, znači, gledanje u netu, mene, znači, mene gledaju u netu 112 i po sati dnevno. Kad radim 7,5 sati smjena. Da. Ako radim 6 dana, to je 605 sati. 605 sati sedmično. Sedmično što je puta 6. C... 605 puta 6 jednako 3600 sati. Znači, ja ljudi ne zaslužujem apsolutno da budem na trovu zato što, pazi, ja sam plaćeniji onda tehnički. Ako ja imam platu od 2500 eura, znači da bi ja na trovu trebao imati tehnički, znači e, 2500, znači 3630 sati, 3630 sati mjesečno, znači da bi ja trebao na trovu da imam puta 31, 3630 puta 31 dan, zato što bi ja streamo svaki dan jednako, 112.000 sati. Znači da mene neto plaća oko taka jebem 50 puta manje nego što je trebalo 112 112 1000 230 znači to je to Znači, ja bi na trovu trebao da zaradim oko 18.000 eura. Otprilike tu neće. Znači, trovo zarada, to moramo zabilješiti. Trovo zarada. Usput neka dramica, padanje e, gledalaca, banovanje, znači, otprilike devet sa sa banovanjem padanjem gledaoca drama od prilike od glasovna promjena od prilike 9000 nije 97 7000 € znači ja sam u minusu tehnički gleda Ja sam generalno u minusu. Razumiješ? O tome se radi. Znači ja sam u minusu, znači ja trebam na trovo početi. Znači, ja bio banovan. Da. Znači, ja propuštam tehnički pare od tih sata, jer ja imam 112... Hiljada dvjesta mjesečno. Pa do, znači 7000 podijeli na, znači kad izračunamo i dramu i sve, 7000 podijeli na 4 jednako 1750, sedmično 1750 eura neto mjesečno. Nećemo reći neto, ajde ne da bude bruto. Uh, bruto je otprilike 1200 eura. Znači, slash, slash, slash neto 1250 eura puta. Znači, 1250 eura puta 4 jednako 5000. Znači, znači, mene ili jebe moja firma? eura neto eura e mjesečno mjesečno 5000 plata plata easy znači mene ili ili me neto jebe ili ja ne streamam na trov Pa zato sam ja prepolovio druže ponašanje. I prepolovio drame i banovanje i kurce. Razumiješ? Znači, to je fura. Znači, ja ili sam preslabo plaćen u netu. Znači, ja ili sam preslabo plaćen u netu. Ili sam pre... Ili su, nisam sam, ili su previše plaćeni na trovu. Na vama je odluka. Ovo je Jukina teorema, ovo je zakon, ovo je zakon, je ovo je zakon fizike.